Kroz projekat Siguran start, grad Tuzla osigurao je sredstva u visini od 170.000 konvertibilnih maraka za privrednike sa područja grada. Ova sredstva su izuzetno viša u odnosu na prethodnu godinu. Obzirom da smo analizom stanja na terenu uočili potrebu podrške svim privrednim subjektima koji su registrovali svoju djelatnost, dakle, za period od 2 godine. Tako, dakle, oni koji su registrovali svoju djelatnost prošle godine će dobiti podršku i ove godine, u drugoj godini poslovanja, po jednom lotu podrške i po drugom lotu podrške po javnom pozivu ćemo podržavati, dakle, one privredne subjekte koji su registrovali svoju djelatnost u 2021. godini. Sve ove aktivnosti provode se u cilju što boljeg jačanja sektora privrede. Ovaj javni poziv ostaje otvoren do 23. augusta, a pravo na apliciranje imaju sve osobe koje su osnovale samostalne djelatnosti i privredni subjekti koji realizuju svoje aktivnosti na području grada, a osnovali su svoje obrte u 2020. odnosno 2021. godini. Sve detalje po pitanju ovog javnog poziva, kao i svi prijavni obrasci, izjave i sve ostalo, dokumentacija potrebna, dakle, za apliciranje se nalazi na web portalu grada Tuzle u okviru javnih poziva, tako da svi privredni subjekti mogu doći do ovih informacija i prijaviti se, evo, u ostavljenom roku, dakle, do 23.8. Osim ovog, grad Tuzla objavio je javni poziv za zapošljavanje ranjivih kategorija. Poziv je raspisan za sufinansiranje doprinosa ranjivim kategorijama koje su zaposlene u ovoj godini, a skinute su sa evidencije Biroa za zapošljavanje Tuzla. U smislu ovog javnog poziva i u smislu ovog pravilnika u ranjive kategorije spadaju, dakle, osobe koje imaju invaliditet 60% i više, koje pripadaju, dakle, da kažemo, grupi, starosnoj grupi do 35 godina starosti ili preko 55 godina starosti, koji pripadaju romskoj populaciji, koji pripadaju ženama žrtvama nasilja u porodici, koji pripadaju, dakle, djeci koja su bili štićenici doma za djecu bez roditeljskog staranja ili SOS sela. Upravo sve nabrojane kategorije su one koje grad Tuzla podržava za zapošljavanje i daje im mogućnost za bolju i svjetliju budućnost.